Snimim ambulantu da se zna gdje je ambulanta i kako je. Da mi pisa. Znači, tu je doktor Visilović, se da. Inače je to na spratu gdje je meži, spratu vene. Selam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Evo nas u hotelu našem smještenju Hadžije, koji je udaljen nekih 1700 metara od Harama. Radi se o potpuno novom objektu, hotelu u rangu nekih 4 zvijezdice. Znači, Hadžije El Keram International su smještene na dva sprata. Na prvom i na drugom, sad se nalazimo na drugom spratu. Znači, hađe su već obavile umru, hvala Allah, da vam rješeno. I sada ulazimo u jednu od soba hađijski, evo recimo 207 soba, znači sistem je na karticu. Sve na manje. Sobe su ekstremno prostorne i velike. Ovdje, znači, odmah za hađije. Sve na manje. Ovdje je, znači, toalet. Inače su aparati iz Njemačke, znači, od vrhunske firme. Zatim ulazimo u sobu gdje su smještene, znači, džija. Ima dosta sadržaja u sobi. Znači, sama kompletna prostorija zajedno sa predsobljem i toaletom, dijelom za ormare, je preko 30 kvadrata. Znači, 32 kvadrata. To je ono što je El Keram International ove godine obezbedio hadžijama u Meki. U jednoj jako lijepoj zoni. Ulici Adžar.